Granada, jedan od najvećih bisera Andaluzije, grad fascinantnih ostataka stare mavarske kulture i domaćin najčuvenije mavarske tvrđave Alhambre, grad koji očarava. Granada je okružena planinskim vencem Sierra Nevada, čiji su vrhovi gotovo tokom cele godine prekriveni snegom. Sam grad okružuju brda, a kroz grad protiču rečice Daro, Henil i Beiro. Nalazi se na jugu Španije. Od glavnog grada, Madrida, udaljen je 433 km. Od Barcelone 890. Ukoliko do Granade želite da dođete iz Malage, za to će vam biti potrebno da pređete 128 km. Od Sevilje 251 km, a od Kordobe 160. Grad ima jako prijatnu, suvu klimu. Iako su vrhovi Sierra Nevade često pokriveni snegom, u gradu ćete ga retko kada vidjeti. Zimska temperatura se kreće oko 0, a letnja dostiže i do 40 stepeni Celzijusovih. Granada je imala značajnu istorijsku ulogu na ovom prostoru. Mavari su na teritoriju Španije došli 711. godine i za centralni grad svog bivstvovanja odredili najpre Kordobu. Međutim, 1012. godine Kordobski kalifat se raspao, što je Ibn Ziri iskoristio, zauzeo Granadu i zavladao njome. Mavari su se trudili da ovom gradu nesebično pokažu sve šta znaju i umeju. Za vreme njihove vladavine ovim gradom, a posebno u periodu od 1238. do 1492. godine, Granada je doživjela najveći procvat. Izgrađen je dobar sistem navodnjavanja, rudnici su donosili zlato i srebro, razvijala se manufaktura, trgovina, zanatstvo. Pored toga, razvijala se i islamska umetnost i kultura, gradile škole, bolnice i u tom periodu je nastao značajan porast broja stanovnika. U nekim izvorima se može naći podatak da je u ta 2,5 veka Granada brojila čak 400.000 stanovnika. Jedan od najznačajnijih istorijskih dana za ovaj grad je bio 2. januar 1492. godine. To je dan kada je posljednji mavarski vladar Boabdil predao Granadu španskoj kraljici Izabeli I i kralju Ferdinandu II i od tada počinje iseljavanje Mavara i Jevreja. Od 1492. godine Granada je postala sedište biskupije, a u periodu od 1526. do 1531. godine izgrađen je univerzitet koji je osnovan od strane Karla V, koji i danas postoji sa preko 60.000 studenata. Danas Granada broji nešto manje od 1 milion stanovnika.
šta sve možete obići u Granadi. Svakako, najveća turistička atrakcija ovog grada, pokrajine, pa i Španije jeste čuvena Alhambra, izgrađena od strane Mavara za vreme njihove vladavine ovim prostorima. S obzirom na to da su je gradili Mavari, oni su joj odredili i ime koje u prevodu znači crvena tvrđava, što apsolutno opravdava njen izgled. Ona je crvene boje, izgrađena od opeke sasušene na suncu, od sitnog peska i gline. Na svom vrhuncu njene zidine su imale 24 kula i 4 ulaznih kapija, te je korišćena i u odbrambene svrhe. Podignuta je za vreme Ibn al-Ahmara, koji je bio osnivač Nasridske dinastije, i njegovih naslednika u periodu od 1238. do 1358. godine. Sastoji se od 4 celine: vojnog dela, odnosno Alkazabe, dvorskog dela sa predivnim palatama, Medine i dvorskih vrtova Generalife. Cene karata se razlikuju u zavisnosti od toga šta želite da obiđete unutar kompleksa Alhambre. Za njen obilazak planirajte minimum 3 sata. Mi, nažalost, pri ovoj posjeti nismo imale sreće da dođemo do karata za njen obilazak, tako da ukoliko želite da je vidite, obavezno nekoliko meseci pre planiranog datuma obilaska rezervišite svoje karte. U Granadi također treba posjetiti i katedralu. Naime, kada su Španci proterali Mavare iz Granade, želili su da grad obeleže svojom hrišćanskom verom. S obzirom da je Alhambra bila centar moći Mavara, prvo su džamiju Alhambre pretvorili u katedralu, pa zatim i manastir Svetog Franje, a onda 1523. godine srušena je i stara džamija u centru grada i na njenom mestu postavljen kamen temeljac za ogromnu gradsku katedralu. Glavna fasada je podignuta 1667. godine po projektima Diego de Siloe. Ulaznica za ulazak u katedralu se naplaćuje i košta 5 evra. Sa katedralom spojena je i kraljevska kapela kraljice Izabele I i njenog supruga Ferdinanda II. Unutar ove kapele nalaze se grobovi Filipa Habsburškog, zvanog Filip Lepi, i njegove supruge Juane. Kapela je građena po nacrtima Enriquea de Egasa, koji je gradio i katedralu u Toledu. Fasada je izgrađena 1527. godine i na njenom portalu je prikazana Bogorodica sa detetom, Jovan Krstitelj i Jovan Evangelista, a donji deo je ukrašen carskim grbovima i dvoglavim orlom, kao i simbolima katoličkih kraljeva. Ulazak u grobnicu se naplaćuje 5 evra i nije dozvoljeno fotografisanje niti snimanje iznutra. Još jedno turističko obeležje ovog grada jeste i stara arapska pijaca Alkacerija. Ona se nalazi u samom srcu ovog grada. Za njen naziv treba zahvaliti Justinijanu, koji je u 6. veku dozvolio Arapima da na ovim prostorima trguju svilom, pa su ga Arapi nazvali La Alkacerija.
Pijaca potiče još iz 15. veka, ali ono što se danas može vidjeti nije iz tog perioda. U 19. veku je ovdje izbio požar, tako da je morala biti rekonstruisana i od tada ima sadašnji izgled. Nažalost, sada je po površini upola manja od one koja je nekada bila. Najstariji mavarski spomenik je Koral de Carbon, koji datira još iz 1336. godine, a možda čak i pre toga. Najprije je napravljen sa ciljem da se koristi kao skladište za ugalj, a kasnije je ovaj objekat korišćen za skladištenje robe koje su trgovci donosili u grad. Također, tu je bilo i soba za prenoćište, a u unutrašnjem dvorištu nalazila se pijaca na kojoj se trgovalo na veliko. U 16. veku hrišćani su ovaj prostor adaptirali za izvođenje predstava i performansa. Danas služi kao spomenik koji turisti posećuju. Mi smo ovoga puta samo na nekoliko sati posjetile ovaj magični grad, ali svakako imamo želju da ga ponovo posjetimo i organizujemo detaljniji obilazak grada kao i Alhambre. Ukoliko želite da pogledate i druge gradove fascinantne Andaluzije, ove videe možete pogledati na našem